U obrazovnim sistemima mnogih zapadnoevropskih zemalja u praksi je uvriježen model permanentnog obrazovanja i doedukacije nastavnog osoblja, bilo da se radi o osnovnim, srednjim školama ili fakultetima. Obrazovni centar Cerovac i Univerzitet Sinergija u cilju doedukacije profesora i nastavnika stranih jezika, prije svega engleskog jezika, organizovali su niz stručnih seminara, a jedan takav je danas održan i u Bijeljini. Jako nam je drago što je posjećen u tolikoj meri, što su došli nastavnici engleskog jezika iz, da kažemo, nekih različitih sredina i kategorija. Na tu mislim da nisu došli samo nastavnici iz Bijeljine, nego imamo nastavnike iz Brčkog, iz Ugljevika, i to došli su nastavnici u suštini iz osnovnih škola i srednjih škola i iz privatnih škola. Tako da je ovo jedan događaj koji je, da kažemo, ujedinio različite nivoje obrazovanja, s tim da se organizuje na našem univerzitetu. Jedna od misija svakog univerziteta je odgovornost prema zajednici u okviru koje taj univerzitet djeluje, između ostalog i putem doedukacije i organizovanjem stručnih seminara na kojima se polaznici mogu upoznati sa novim aspektima metodike nastave u školama i na fakultetima. Dragan Milović, predavač na ovom seminaru, prezentovao je upravo takva iskustva koja je uočio tokom svog rada i boravka u Londonu i Barceloni. Što se tiče obrazovanja nastavnika u Španiji na zapadu, postoji što oni zovu continual education, znači stalno se radi na edukaciji profesora. I to je jako bitno da se radi i trebalo da se radi u svim krajima također bivše Jugoslavije. Milović je uočio jedan pozitivan trend kod mladih u Španiji, a to je sve veće interesovanje za učenje srpskog jezika kako bi se mladi Španci što adekvatnije upoznali sa kulturom i istorijom naših krajeva.